Bivši ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Mirko Šarović, nešto ranije za Al Jazeeru govorio o posljedicama donošenja ovog zakona. Pitali smo ga, između ostalog, je li ovo definitivno nastojanje da se o zakoni dogovor Lagumdžija Dodik i da se raspodijele sredstva sa računa elektroprijenosa. Sve liči na to, očito da ove izmjene i dopune zakona koje su danas bile na sjednici Savjeta ministara ne idu u prilog elektroprenosa, odnosno elektroprenosnoj mreže, već u suštini radi se o faktički o potrebi da se deblokiraju sredstva i dio sredstava uzmu akcionari i iskoriste ih za svoje budžete. To je suština. Kako vi zapravo ocjenjujete, hajde da to tako nazovemo, metodologiju kojom to sve ide kroz vijeće ministara iz više razloga, između ostalog i uprkos pa prilično oštrim upozorenjima Europske komisije? Pa, Europska komisija je svoje zaključke iznijela još u novembru prošle godine na ministarskom sastanku kojem sam ja prisustvovao, gdje smo se dogovorili da zakon ide posljednji, a da prije zakona treba kompanija elektroprenos da se stabilizuje, da se deblokira njihov rad, da izaberu menadžment, rukovodstvo i upravni odbor kojima je davno istekao mandat i da usvoje dva ključna dokumenta, znači konsolidovani financijski izvještaj i plan investicija. To je suština. Izmjena zakona ne bi trebala da bude radi podjele dobiti, ne, već da se akumulirana sredstva iskoriste za obnovu elektroprenosne mreže koja je u katastrofalnoj situaciji, a mi smo dio energetske zajednice i otuda interes Europske komisije da zakon ide posljednji. No, mi smo praktično... E ko je ovaj redoslijed odredio, tako da kažemo, ko je uvjetno rečeno ubacio sad ovim redoslijedom ovu priču u vijeće ministara? Postoji jedan redoslijed koji je dogovoren u Briselu s Europskom komisijom i koji je usvojio i savjet ministara početkom 2013. godine. Ovo što se desilo danas nije u skladu ni sa zaključcima Europske komisije, niti je u skladu sa zaključcima savjeta ministara. Ovaj redoslijed je praktično dogovor Dodik-Lagumdžija, odnosno tekst zakona su pisali Cvijanović i premijer Nikšić. I moram da kažem, to je vjerovatno nešto o čemu bi neko drugi trebao da se bavi. Ovo danas što se desilo, nije sprovedena zakonom predviđena procedura, odnosno na tekst zakona koji je ponuđen savjetu ministara kao prilog data su mišljenja pribavljena prije godinu i pol dana na sasvim drugi tekst zakona, što zaista smatram da je nešto paradoks, jedna nevjerovatna stvar. E kakve su posljedice ovakvih zakonskih rješenja, prije svega po elektroenergetski sektor u Bosni i Hercegovini, ali može li se desiti da sve to utiče i na građane Bosne i Hercegovine? Možda naivno pitanje, ali mogu li građani Bosne i Hercegovine imati problema sa snabdijevanjem električnom energijom zbog ovakvog zakonskog rješenja? Svakako, i kratkoročno i dugoročno, jer ni jedan plan do sada nije usvojen od strane Skupštine akcionara, izuzev što se želi doći do novca koji bi trebao da začepi neke rupe u budžetima entiteta. To je suština čitave stvari. Posljedice će da ima i privreda, jer se na ovaj način uzimaju sredstva od privreda je praktično obezbijedila ovu akumuliranu dobit, a na ovaj način u budžetu RS-a već je uplanirano ovih 40 miliona od elektroprenosa. Znači, jesu li tačne te informacije koje su se pojavile u bosansko-hercegovačkoj javnosti da su novci već predviđeni u budžetima entiteta? Da, već je i u jednom i drugom entitetu u Republici Srpskoj 40 miliona, ako znamo koji je udjel akcionara, negdje 60 miliona i u budžetima federacije. Građani naravno će da imaju posljedice kratkoročno i dugoročno obzirom na mrežu koja je u lošem stanju. Znači, ono što je suštinski, dijeli se novac za budžete, a niko ne razmišlja o elektroprenosu i nema planova koje smo zajednički dogovorili u Briselu sa Evropskom komisijom. Kako je sad stanje sa elektroprenosom? Pa najbolje to mogu da kažu sami ljudi elektroprenosu. Apsolutno ova kompanija je u totalnoj blokadi. Treba pitati i sindikat, u ostalom,
niko u ovoj situaciji ni za što zaista nije pitao. Ovoj kompaniji prijeko su potrebne investicije. One su potrebne kompaniji, potrebne su, što znači potrebne su u ovoj zemlji, građanima, privredi, jer zaista može da dođe do kolapsa. Desit će se situacija da će u budžete ući ovih 100 miliona konvertibilnih maraka, a mi ćemo i dalje imati blokiran elektroprenos. Vi ste prije vaše smjene govorili o brojnim pritiscima na vas i da li je jedan od njih upravo bio donošenje zakonskog rješenja o elektroprijenosu? Ko je vršio taj pritisak? Pa moguće. Ja jednostavno sam se držao dogovora i ministarskog sastanka sa svojim kolegama Trhuljem i Kovačevićem u Briselu 2013. godine. Obećali smo gospodinu Saninu da ćemo se držati jednog zajedničkog dogovora, da osposobimo kompaniju, da donesemo neophodne akte, da sve planove i financijske i planove investicija po mogućnosti ugradimo u zakonska rješenja, no neki su htjeli prečicom do ovog novca i ja jednostavno moguće da je ovo jedan od sigurno razloga bio, ali ja zaista evo kao običan građanin danas i dalje stojim na tom stanovištu da je kada je u pitanju elektroprenos zaista potrebno drugačije raditi. Evo opet se referirate u ovom odgovoru na dogovore s Evropskom komisijom. Može li Evropska komisija će stvari u ovoj situaciji? Pa ja mislim da može sve aktere da posjeti na svoje zaključke. Tu je i energetska zajednica, jer je Bosna i Hercegovina dio te energetske zajednice. Ja mislim da je ovo jedan drastičan primjer gdje ključni politički aktori u Bosni i Hercegovini pričaju o evropskom putu, o evropskoj zajednici, a krše ga evo na jedan potpuno direktan način. Vjerujem da će to Evropska komisija znati da saopšti i javnosti, ali i političarima.